CMS sistem je jako fino zamišljen i sve je dobro regulisano što se tiče CMS sistema, da se vrši automatizirana elektronska raspodjela predmeta po sudijama, po određenim referatima, bez bilo čijeg uticaja sa strane. I da sudije budu ravnomjerno raspoređene sa svojim poslovima oko predmeta. Međutim, postoje i zloupotrebe CMS sistema. Jedna od zloupotreba CMS sistema, gdje sam ja svjedočio o tome na Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, na poziv Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, komisije koja, gdje sam bio kod njih na svjedočenju 7. decembra 2020. godine. Tada sam upravo iznio zloupotrebu CMS sistema i da se to radi na taj način što se neki sudija kome se želi dodijeliti predmet ostavi uključen dok IK tehničari isključe druge sudije i predmet odlazi samo tom sudiji koji bude uključen. Nakon toga se ponovo uključe sve druge sudije, tako da samo taj određeni sudija koji bude uključen u odnosu na druge sudije koji budu isključeni dobija predmet iz nekih tamo sasma drugih razloga. Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine je pokrenula i disciplinski postupak protiv tadašnjeg predsjednika suda Jadranka Grčevića. Taj disciplinski postupak je vođen. Bilo je tu 4 predmeta gdje je vršena zloupotreba CMS-a. Taj se postupak dosta dugo vodio. On je svoj epilog krajnji tek dobio 2022. godine u jesen, kada je trebalo da se donese konačna odluka, kada je glavna rasprava bila zaključena. Međutim, ta odluka nije donešena jer je predsjednik suda nakon toga otišao u penziju. Tako da uopšte do donošenja odluke nije došlo. To je bio taj epilog vezano za taj disciplinski postupak. Inače, kada se vrši presignacija predmeta kroz CMS, mora da se tačno od strane predsjednika suda vrši ta presignacija i mora da se obrazloži zašto se vrši presignacija određenom sudiji. Isto tako, ako sudija traži presignaciju predmeta od predsjednika suda, mora da da obrazloženje adekvatno zašto će se izvršiti ta presignacija predmeta. U jednom, recimo, vanparničnom predmetu koji je skoro bio, ja sam donio odluku. Ta je odluka pravosnažna. Međutim, došlo je do ponavljanja postupka. Predmet je presigniran drugom sudiji, ali bez ikakvog obrazloženja zašto se presignira taj predmet drugom sudiji. Da bi se opet meni taj isti predmet vratio uz samo jedan stiker na predmetu gdje stoji spis sudiji Tabakoviću, dakle nema nikakvog zavedenog obrazloženja niti naredbe za presignaciju predmeta kroz CMS.